U svim najavama do sada, pa i ova isto, mi radimo na tom našem usavršavanju igre i usavršavanju naših dobrih odnosa unutar igre. Očekujemo i stalno smo u potaji da dođemo do nova tri boda. Očekujem jedan kvalitetan fudbal. Dolazi nam ekipa koja je onako najbolja u trenutno u ovim 8 kola, ima 7 pobjeda i onako u najboljoj formi, međutim i mi smo sa formom negde u uzlaznoj putanji, rezultat nas ne prati, ali očekujem da ova utakmica bude prelomna, da i mi nastavimo putem kojim ide Smederevo. Pešić je pohvalio fudbalere Trajala, njihov rad i prikazanu igru u periodu od kada je on na čelu stručnog štaba. Na tabeli Prve lige Srbije Trajal je 12. sa 16 bodova, a iz 13 prvenstvenih utakmica. Ostvarili su 3 pobede, 3 utakmice izgubili i čak 7 odigrali nerešeno, uz gol razliku minus 2, odnosno 10 datih i 12 primljenih golova. Pešić je na današnjoj konferenciji za novinare govorio i o trenutnoj kadrovskoj situaciji u timu. Pa što se tiče kadrovske situacije, van stroja je Milošević Nikola, van stroja je Trajković Nemanja koji je imao frakturu nosa protiv Sinđelića, još se nije vratio, Stepanović je van trenažnog procesa, Milan Gašić je u trenažnom i takmičarskom procesu, za njega očekujemo danas izveštaj lekara, to je igrač koji je vrlo bitan za tim i za ekipu, za naš tim, onako očekujemo da bude pozitivan ishod, ali dok ne donese onaj rešenje o njemu, nećemo znati na čemu smo sa njim. Ostali su svi spremni, zdravi da konkurišu za tim u petak. U petak od 18 sati na stadionu Mladost naspram igrača Trajala naći će se fudbaleri Smedereva 1924 koji nakon 14 prvenstvenih kola zauzimaju 7. poziciju na tabeli sa 21 bodom. Skoro im je 7 pobjeda, 7 poraza i nijedna nerešena utakmica. O svojim očekivanjima pred utakmicu u petak govorio je i Đorđe Radovanović, fudbaler Trajala koji je pauzirao oko mjesec dana zbog teže povrede noge. Mi moramo da se skoncentrišemo na svoju igru i da naravno idemo na 3 boda, igramo na našem terenu u 6 sati popodne gde očekujem dosta publike i naravno želimo da upišemo 3 boda. Trajal ne zna za pobedu unazad 10 kola, a nadaju se da će 3 boda upisati baš u petak pred domaćim navijačima.